Gost sedmičnih aktuelnosti televizije Slobomir je Nedeljko Ćorić, predsjednik Bijeljinskog gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata, još uvijek aktuelni odbornik, a uskoro i zvanično poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, prošlo je mjesec dana od opštih izbora, taman dovoljno vremena da se sumiraju rezultati izbora, pa da čujemo koliko ste zadovoljni svim onim što je Savez nezavisnih socijaldemokrata postigao na našoj izbornoj jedinici. Ja ću prvo iskoristiti priliku da se zahvalim svima onima koji su nas podržali u ovom izbornom procesu i koji su prepoznali politike koje smo mi vodili u nekom prethodnom periodu i koji su prepoznali SNSD kao jednu državotvornu opciju i jednu opciju koja unosi sigurnost i stabilnost na ove prostore. Sigurno da smo zadovoljni našim rezultatom, kako na nivou Republike Srpske, posebno rezultatom za naše pojedinačne kandidate. Moram da kažem da je to zaista jedan veliki rezultat gdje su naši kandidati ubjedljivo pobjedili svoje protivkandidate i SNSD svakako mora biti zadovoljan tim što je dobio svog srpskog člana predsjedništva i predsjednika Republike Srpske. Ali i u gradskom odboru SNSD Bijeljina smo izuzetno zadovoljni našim izbornim rezultatom ovdje u Bijeljini. Pokazali smo da kontinuitet bavljenja politikom može da da rezultate i da politika na ovim prostorima više nije infrastruktura, infrastrukturna ulaganja, već zaista jedan kontinuirani odnos rada sa građanima i sa biračima, jasne poruke koje smo slali našim biračima i sve ono što čini jedan ambijent malo drugačijim u našem gradu u odnosu na ono što su ljudi naučili. Naša politika je bila politika koja je slala ljudima jednu sigurnost i izvjesnost boljeg života na ovim prostorima. Oni su to prepoznali i dali nam svoje povjerenje. Sada postoji jedna ogromna obaveza za taj rezultat koji smo ostvarili i broj glasova koji smo osvojili. I sigurno je da ćemo morati odgovoriti na adekvatan način svima onima koji su nam dali podršku, ali i svima onima koji nisu prepoznali u tom trenutku SNSD kao najbolju opciju, pa su glasali za neke druge političke subjekte na području našeg grada. Mi ćemo imati obavezu da kao najveća politička opcija i neko ko će voditi politiku na ovim prostorima u narednom periodu, maksimalno odgovorimo svim zahtjevima ljudi koji žive na ovom području, a siguran sam da ćemo i uspjeti u tome. Kako su vaše saznanje, da li je bilo neregularnosti u toku izbornog dana? Najviše se pominju nepravilnosti u radu biračkih odbora. Znate kako, meni je malo i degutantno kada slušam te priče. Svi mi dobro znamo sve političke opcije da smo imali mogućnost da akreditujemo dovoljan broj posmatrača na biračkim mjestima, da smo imali članove svojih biračkih odbora, da su i vlast i opozicija u tom trenutku imale mnogo političkih subjekata na raspolaganju ispred kojih su kandidovali neke svoje kandidate u biračke odbore i posmatrače. I teško je činiti nepravilnosti u izbornom procesu. Ja poštujem samo ono što je evidentirano kao nepravilnost u toku izbornog procesa gdje su posmatrači primijetili da postoje neka nepravilnost, ukazali i stavili to u zapisnik. Sticajem okolnosti imao sam mogućnost da budem posmatrač u nekim ranijim izbornim procesima. Odlično znam kako to sve funkcioniše i znam da je mogućnost manipulacije izborne krađe maltene nemoguća. Ja sam na početku rekla, još uvijek ste zvanično odbornik, a uskoro poslanik. Da li će odbornički klub Saveza nezavisnih socijaldemokrata izgubiti na oštrini vašim odlaskom? Pa nisam siguran da će izgubiti na oštrini. Jeste mnogo lakše funkcionisati u odborničkom klubu kada imate predsjednika gradskog odbora i funkciju koja sama daje na autoritetu i na legitimitetu, ali ono što je dobro za SNSD jeste da dalji red odbornika koji bi dolazili, eventualno ulazili u Skupštinu grada Bijeljina, ukoliko bi neko podnosio ostavke, govorimo o izuzetno kvalitetnim ljudima koji mogu i tekako da odgovore zadacima i obavezama odbornika u Skupštini grada Bijeljina. Nakon mene, davanje moje ostavke, dolazi Aleksandar Đuđević koji je dugo godina bio predsjednik mladih u Bijeljini i potpredsjednik mladih na nivou Republike Srpske i siguran sam da će to dati jednu novu svježinu klubu odbornika SNSD-a, a siguran sam da on ima dovoljno jednu istančanu politiku, definisanu politiku i da će ta politika biti politika kontinuiteta koju smo imali prethodne dvije godine. Mi na lokalnom nivou vodimo politiku interesu građana Bijeljine, nikad nismo vodili politiku suprotstavljanja i sukobljavanja, već politiku koja će biti u interesu onih svih ljudi koji žive u Bijeljini
kako bismo napravili bolje preduslove i bolji način života za sve nas ovdje u Bijeljini. Osim Aleksandra, još jedna mlada odbornica dolazi u klub SDS-a. Koliko će to biti osvježenje za našu lokalnu skupštinu? Raduje me što dolazi još jedna dama u skupštinu grada Bijeljine, jer do sada smo imali samo jednu damu ispred SNSD-a. Dakle, sad ćemo u sazivu lokalne skupštine imati još jednu damu. I siguran sam da će to dati jednu dodatnu svježinu. I dobro je kada se ti ljudi zanavljaju i kada dolazi do mogućnosti da i svi drugi pokažu neke svoje vještine političke i mogućnosti i da na adekvatan način predstavljaju one ljude koji su im dali podršku. Evo imamo ponovo situaciju političkih pregrupisavanja nakon izbora. Naravno, opet se javljaju priče o potrebi za izmjenom izbornog zakona baš zbog tih prelazaka nakon izbora iz stranke u stranku. Hoće li biti političke volje da se konačno promijeni zakon i po vama u kojim dijelovima je najpotrebnije da se izmijeni izborni zakon i da li je u stvari neophodnija izmjena samog zakona ili navika političara koji je to već je postalo neko pravilo da nakon izbora se mijenjaju strane? Pa da budem iskren, sama procedura izmjene izbornog zakona je jako komplikovana na nivou Bosne i Hercegovine. Nisam siguran da će se u skorije vrijeme naći kapacitet koji će biti spreman da izmjeni izborni zakon koji će biti po volji svih građana i svih političkih subjekata u Bosni i Hercegovini. Ja sam lično zato da se mandati ne mogu da se s mandatima ne može trgovati, da mandati pripadaju političkim strankama i mislim da bi ta situacija bila mnogo lagodnija i mnogo izvjesnija za sve birače koji daju podršku tim ljudima koji danas mogu da promijene političku opciju i da odu na neku drugu stranu, a dobiju podršku onih koji su ih izabrali na listi partije koja ih je kandidovala. Ali to je jedna uobičajena situacija, ne samo kod nas, već i u okruženju, kada ljudi razmišljaju svojom glavom i kada smatraju da imaju legitimitet i da su oni dobili te mandate, ne da ih je dobila stranka, jer je takav izborni sistem u Bosni i Hercegovini da svi ljudi koji su osvojili mandate mogu da smatraju da su oni te mandate dobili na račun podrške građana, jer su on neko ko je bio na listi 7. ili 9. je mogao da dobije najveći broj glasova i da kaže da je on taj koga je želio narod da podrži i kojim su birači dali šansu da ih predstavlja u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Kažem, lično mislim i stav SNSD-a će biti u narednom periodu da idemo u izmjenu izbornog zakona zbog svih onih manipulacija koje su se i dešavale nakon izbornog procesa i zbog toga što to ne odražava ni legitimitet ni volju naroda konstitutivni koji žive u Bosni i Hercegovini. Imamo jednu čudnu situaciju kada iz reda hrvatskog naroda za člana predsjedništva na nivou Bosne i Hercegovine izabran Željko Komšić, a ne onaj predstavnik za koga su glasali Hrvati, znači glasovima bošnjačkih bošnjaka je izabran Željko Komšić i on će predstavljati Hrvate u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Da li mislite da naši političari imaju tu zrelost da sami podnesu ostavke nakon neuspjeha stranke na izborima ili se to dešava samo ako od njih traži članstvo? Pa ne znam, to je sve stvar ličnog odnosa, kako neko doživljava i na koji način doživljava svoje obaveze. Ja lično sam, da sam ostvario neuspjeh na ovim izborima, mislim da bi bila dužnost i obaveza da provjerim prvenstveno tu svoju legitimnost kod članova stranke i ljudi koji su im dali povjerenje da upravljam gradskim odborom i da vodim gradski odbor. Sticajem okolnosti, nisam danas u toj situaciji, ostvarili smo dobar izborni rezultat, ali mislim da svako treba da preispita svoj legalitet, legitimitet i da li ima povjerenje onih ljudi koji ga podržavaju i predstavljaju, a na njima je da kažu da li ta osoba treba da ih i dalje predstavlja ili ne. Kakva su vaše saznanja o formiranju takozvane velike koalicije, ko bi je činio, da li bi ona olakšala eventualne izmjene Ustava Republike Srpske ili izmjene već pomenutog izbornog zakona? Pa po mojim saznanjima i po onome što imamo danas, mi ćemo imati dvotrećinsku većinu, SNSD će imati dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske sa svojim koalicijnim partnerima sa kojima dogovara učešće u vlasti na nivou Republike Srpske.
Ne vidim tu bilo kakvu mogućnost za formiranje neke velike koalicije danas u ovom trenutku, jer smo mi već u velikoj fazi pregovora i u velikoj fazi formiranja vlasti na nivou Republike Srpske. Siguran sam da ćemo već u narednim danima imati tačno poznat broj narodnih poslanika koji će biti i činiti saziv Narodne skupštine Republike Srpske i većinu Narodne skupštine Republike Srpske. Za 19. je zakazana konstitutivna sjednica. Na konstitutivnoj sjednici ćemo preuzeti mandate, a odmah nakon toga će se zakazati i sjednica na kojoj će se izabrati vlada Republike Srpske. Definitivno je da je gospodin Višković mandatar ispred SNSD-a i da će svi koalicijni partneri prihvatiti gospodina Radovana Miškovića i dati mu svoje povjerenje da sastavi vladu Republike Srpske. I to je ono što je izvjesno u ovom trenutku. Da li će se u narednom periodu doći do razgovora i do formiranja neke patriotske koalicije na nivou Bosne i Hercegovine, ja to zaista u ovom trenutku ne mogu da kažem. Mislim da bi bilo dobro za Republiku Srpsku da imamo zajednički stav u Sarajevu i mislim da je to zaista važna stvar za Republiku Srpsku. Bez obzira da li možemo definisati neke naše politike ovdje na nivou Republike Srpske kao i na nivou lokalne zajednice, ali ono što je bitno jeste veoma bitan zajednički stav u Sarajevu koji dolazi iz Republike Srpske i da se poštuju institucije Republike Srpske, jer su one jedini legitimni predstavnik Republike Srpske na ovom prostoru. Činjenica je da Savez za pobjedu više ne postoji. Dakle, evo, imali smo razgovore Čavića sa Dodikom direktne, SDS tamo ovamo, dakle, lutaju sa tim stavovima. PDP se izjasnio da ostaje definitivna opozicija. Koliko je uopšte dobro za vlast da nema jaku opoziciju? Pa nije dobro za vlast da nema jaku opoziciju. Opozicija je korektivni faktor svake vlasti i dobro je da imamo jako opoziciju, ali nije dobro da imamo ni ovakvu opoziciju koju smo imali prethodne 4 godine, koja je bila bezidejna i koja je pokušala rušiti ugled institucija Republike Srpske. Ja nisam neko ko podržava bilo kakve kvalifikacije i ocjene za koje nemate argumente, jer to truje jednostavno politički prostor u Republici Srpskoj i na našoj lokalnoj zajednici. Ja sam zato da se suočavamo sa argumentima, da se sučeljavamo sa nekim boljim stavovima, prijedlozima po pitanju, bilo kom pitanju koje je važno za građane koji žive na ovim prostorima. I mislim da tu postoji zaista jedan veliki manevarski prostor i za vlast i za opoziciju, da možemo da na jedan kulturan, demokratski način iznosimo svoje stave, da ne činimo štetu Republici Srpskoj, jer sve ono što se radilo u prethodnom periodu samo je nanijelo štetu Republici Srpskoj i nije donijelo nikakvu korist. I na kraju se ispostavilo da i birači nisu prepoznali i nisu podržali takve stavove i način djelovanja opozicije i to je i rezultiralo svime ovome što se dešava i u toku izbornog procesa i danas nakon izbornog procesa, kada više ne postoji opozicija u Republici Srpskoj u smislu zajedničkog nastupa, kada više ne postoji Savez za promjene ili pobjedu, kako su se već nazivali. I to su jednostavno po meni bili sasvim izvjesni koraci koji će se desiti nakon ovog izbornog procesa. Mi smo to čak i najavljivali i u izbornom procesu i mnogo prije toga, jer to nije održivo. Koji su po vama najveće potrebe Bijeljine i šta možete uraditi kao poslanik za dobrobit građana? Recimo, možete li uticati na to da dobijemo gradsku dvoranu, da se konačno završi proces gasifikacije ili nešto drugo što smatrate da nam je najpotrebnije? Ja mislim da Bijeljina ima jedan generalni problem, da ima jako tromu vlast. Mi smo, evo, prethodnih 12 godina imamo na sceni jednog gradonačelnika, istu skupštinsku većinu i otprilike ljude koji na isti način razmišljaju i vidi se evidentno je da tu je potrebna jedna nova svježina. To su građani pokazali na ovim izborima davajući apsolutnu podršku koaliciji okupljenoj oko SNSDF. I ako pogledate ukupne izborne rezultate, vidjet ćete da je ogromna razlika u podršci koja je data koaliciji okupljenoj oko SNSD-a i koaliciji koja je okupljena oko Saveza za promjene. I samim tim je doveden u pitanje legitimitet aktualne vlasti ovdje u Bijeljini. Aktualna vlast u Bijeljini ovdje mora da ima mnogo različitih projekata sa kojima će aplicirati različitim institucijama, kako na nivou Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, pa čak i nekim fondovima, gdje bi mi tačno znali u određenom trenutku šta nam treba, šta hoćemo da uradimo u našem gradu, šta su prioriteti za razvoj ovog grada.
Ne kažem da nije bilo dobrih projekata koji su rađeni u prethodnom periodu i moram da budem korektan i da kažem da se u Bijeljini uradilo mnogo toga u prethodnom periodu, ali smatram da sa ovim budžetom i sa drugačijom preraspodjelom budžeta i načina na koji će se trošiti budžet može mnogo toga više da se uradi. Siguran sam da ćemo mi svi poslanici iz Bijeljine, ne samo ja, istu obavezu imaju svi ljudi koji su izabrani i koji su birali birači ovdje u Bijeljini. Dakle, sa ove izborne jedinice mi ćemo imati u Narodnoj skupštini, ja mislim, 8 poslanika iz našeg grada i njihova je obaveza, 7 ili 8 nisam siguran, i njihova je obaveza da apsolutno pomognu sutra i meni, koji će biti po nekom defaultu njihov predstavnik, da se borimo za interese građana Bijeljine i da pokušavamo da obezbedimo neke investicije koje su neophodne na ovom prostoru. Mi iz SNSD-a smo jasno definisali šta je to što je najpotrebnije za grad Bijeljina i na čemu treba raditi u narednom periodu, i sigurno da je najvažnija investicija koja treba da se desi na ovom prostoru izgradnja autoputa koji će povezati Beograd sa Banja Lukom, i to je nešto što je izvjesno, o čemu se već uveliko govori i na čemu će se već i radi se i radit će se u narednom periodu. Treba završiti projekat gasifikacije, treba razmišljati o izgradnji sportske dvorane, ali mi još uvijek nismo definisali ni mjesto gdje bi se ta sportska dvorana nalazila, nemamo ni projekat, znači nemamo mnogo stvari koje su preduslov da bi mogli da sutra kandidujemo taj projekat prema Vlade Republike Srpske, da tražimo eventualno sufinansiranje u tom projektu ili finansiranje od strane Vlade Republike Srpske, kao što je to dobio Doboj, u Doboju se već u velikom gradi sportska dvorana, i siguran sam da imamo danas politički kapacitet da možemo da realizujemo takve projekte u našem gradu. Ima tu mnogo stvari, trebalo bi nekoliko emisija da kažemo šta je ono sve što mi želimo da uradimo ovdje u Bijeljini i na što ćemo staviti akcenat. Bitno je da imamo aktivno učešće u vlasti na nivou Republike Srpske i sutra u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine, da imamo adekvatne predstavnike iz Bijeljine, a onda ćemo mi preko njih sve naše ciljeve i planove lakše ostvarivati i doći do mogućnosti da odgovorimo potrebama i zahtjevima i naših birača i građana koji žive u našem gradu. Bez obzira na mjere vlade, povećanje plata, povećanje penzija, ipak živi se sve teže, ljudi masovno odlaze u inostranstvo, mlade porodice odlaze kompletne. Kako možete da prokomentarišete tu situaciju? Svako ima neki svoj stav o tome. Ja sam dugo radio u Zavodu za zapošljavanje, bavio se tržištem rada. 10 godina života sam posvetio i uložio jednostavno u tu oblast. I sa stanovišta nekoga koji je kompetentan da govori o tome, mogu da kažem da su danas mnogo lakše mogućnosti za pronalazak posla na tržištima rada širom Evropi. I to je jednostavno jedna situacija sa kojom se ne suočava samo Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, već sve zemlje u okruženju, pa čak i mnoge zemlje Evropske unije. Čak i Hrvatska koja je Evropska unija. Imate sad evo jedan trend koji je interesantan, da ljudi recimo iz Skandinavije odlaze u Ameriku, o tome ne priča niko. I oni traže neki bolji standard ili način života. Imate trendove da ljudi iz Francuske napuštaju Francusku, podlaze, i sasvim je normalno da postoje migracija stanovništva. Kao što i ljudi iz nerazvijenih opština dolaze u grad Bijeljinu jer ovdje vide veću šansu i bolje mogućnosti i uslove za život. Ono što je danas činjenica jeste da su se mnoga vrata zemalja Evropske unije otvorila za naše građane i da će u narednom periodu to sve biti liberalnije. Znači, mogućnosti zapošljavanja u zemljama Evropske unije će biti daleko jednostavnije za građane iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije i zemalja Evrope koje nisu članovi Evropske unije. I to će po automatizmu otvoriti mogućnosti da ljudi odlaze sa ovih prostora, a isto tako i da se sutra vremenom vraćaju na ove prostore. Nisam ja baš siguran da svi imaju želju da odu odavde, i nisam ja baš siguran da ljudi ovdje ne žive dovoljno dobro. Slažem se da ima mnogo ljudi koji nisu zaposleni i koji ne mogu da rade u svom zanimanju. Ali ono što ljudi moraju da shvate da ni u Evropi mnogi ne rade u svom zanimanju. Rijetke su zemlje gdje ljudi mogu da rade u svom zanimanju. I svi počinju negdje od početka. I ja nisam počeo da radim odmah u svom zanimanju. Radio sam kao konobar,
sipao gorivo, točio gorivo na pumpi i mnoge druge poslove radio i sticao vještine. Ono što ljudi ne shvataju, da mi svakim radom i koji nije u struci stičemo neke vještine koje kasnije možemo da koristimo. I možda su te vještine nekada presudne u nekim daljim poslovima koje ćemo obavljati, zanimanjima u kojim ćemo raditi i kad počnemo da radimo u struci, te vještine mogu mnogo da nam koriste i mogu mnogo da nam znači. Danas je lako upravljati nekim procesima kada i znate kako oni nastaju od početka do kraja. Ali jako je teško upravljati nekim procesom kada ste zatečeni i dovedeni da upravljate procesom, a ne znate kako on funkcioniše. Dakle, situacija nije alarmantna po vama? Pa ja ne vidim da je situacija apsolutno alarmantna. Mislim da nam svima treba mnogo više radne discipline, da svi moramo razmišljati na jedan malo drugačiji način. Ja zašto ću se zalagati u narodnom periodu jeste da se budžetski paraziti na apsolutan način istrijebe iz budžetskog sistema, iz finansiranja. Mislim da postoji ogroman broj ljudi koji ne zavređuju svoju platu i ne zasluže svoju platu u toku radnog mjeseca i da svi moramo imati mnogo više i discipline i samoodgovornosti i da moramo da shvatimo da svaku svoju platu mora da zaradi, onda će nam svima biti lakše i sistemu će biti lakše da funkcioniše u takvim uslovima. Ja sam direktor velike firme, ali vidim da i u mojoj firmi ima mnogo radnika koji ne zarade svoju platu i to je ono na čemu moramo da radimo, da sve ljude uposlimo na adekvatan način, da oni mogu da zarade svoju platu. Ja nisam zato da se ljudi otpuštaju, jer mislim da nema viškova, već da samo trebamo da nađemo na adekvatan način da uposlimo sve ljude koji se nalaze u sistemu i koji primaju platu. To će otvoriti pretpostavke za stvaranje novih radnih mjesta, za nova zapošljavanja i za jedan bolji privredni ambijent apsolutno na ovom prostoru, samim tim i za povećanje onih osnovnih parametara koji utiču na način života svih nas koji živimo ovdje. Hvala vam za gostovanje. Hvala i vam.